Udruženje poslovnih žena Subotica održalo je seminar o rodnom budžetiranju sa ciljem da se učesnice upoznaju sa značajem ravnomernog trošenja budžeta u korist oba pola podjednako, kao i kontrolom tog procesa. Često je to vrlo komplikovana tema, ali prvenstveno rodno budžetiranje ili budžet po rodno budžetiranje je proces koji sagledava potrebe i interese žena i muškaraca. Dakle, ne radi se o posebnom budžetu ili programima i merama za žene ili za muškarce, ali važno je da jednostavno žene budu podjednako korisnice kao i muškarci s obzirom na postojeće probleme i izazove koje možemo da karakterišemo kao diskriminaciju, rodno zasnovanu diskriminaciju. Važno je da mi kao žene imamo koristi od usluga koje se finansiraju iz budžeta, iz gradskog budžeta. Dakle, ako mi koristimo usluge predškolske ustanove i jedna predškolska ustanova kaže da ima celodnevni boravak, taj celodnevni boravak, mi podrazumavamo boravak ne do 4 ili pola 4, ali do 7, s obzirom da mi imamo drugačije potrebe, odnosno mi radimo do 6 ili do 7 uveče, često radimo na drugim lokacijama, tako da ko može ili ko će se brinuti za našu decu u vrtićima ako ovi vrtići rade samo do pola 4. To znači da ja moram da zaradim novac za dadilju ili za nekog ko će čuvati moje dete, ili jednostavno moram ostati sa njim kod kuće, i to me sprečava da ja zarađujem svoju platu i da doprinosim porodičnom budžetu i kvalitetnom nekom životu celoj i čitavoj mojoj porodici. Znači, to treba smatrati i razumeti kao rodno budžetiranje. Dakle, grad mora da razume i politiku zbrinjavanja za članove porodice u tom smislu da poveća budžet, da se jednostavno može produžiti radno vreme vrtića i do 6 ili 7 uveče. To je rodno odgovorno budžetiranje i rodno odgovorno poslovanje, kako bih rekla, grada Subotice. Istraživanje pokazalo je na uzorku od 200 nezaposlenih žena da u opštini Bački Petrovac rađeno istraživanje i pokazalo da jedna žena u stvari doprinosi porodičnom budžetu 3.500 eura na godišnjem nivou. Mi smo to sračunali tako da smo računali satnicu 1.500 eura. S obzirom da žena radi, pegla, sprema, kuva, ponovo stara se o mlađim ili starim članovima porodice i radi u bašti, gaji voće, povrće koje može da naravno prodaje i plasira na pijaci, time zaradi i doprinos i novčano porodičnoj kasi, ali sve je to u toj sivoj zoni. Znači, sve je to u tim nelegalnim nekim tokovima. Tako da ovo sve ima svoju cenu. Sve što može da se kupi na tržištu ima svoju cenu. A ako mi to ne odradimo, žene ili odnosno i mogu smo naravno i muškarci, zašto da ne, ako mi to ne odradimo, onda mi moramo ponovo angažovati radnu silu, ženu ili jednostavno osobu koja će se brinuti za ove stvari. Ponovo ja je moram da platim, finansiram. I neke od ovih stvari može da finansira ili sufinansira grad ili opština. Radi se prvenstveno o staranju o starim članovima porodice, kao što su stari roditelji ili bolesni članovi porodice, time da ipak iz budžeta grada i opštine se finansiraju programi kao što su geronto domaćice. Dakle, mi smo spremni, verujem, i da ostale porodice su spremne da sufinansiraju ovakvu službu. Ne mora 100% da finansira grad ili opština. Mi smo spremni da sufinansiramo ovu službu, ali neka je ova služba dostupna i nama. I to je ponovo rodno odgovorno ponašanje, rodno odgovorno budžetiranje.
Nakon seminara o rodnom budžetiranju, Udruženje poslovnih žena Srbije organizovalo je u Subotici šesti u nizu od ukupno 7 okruglih stolova na temu Memorandum o saradnji sa Narodnom skupštinom Republike Srbije u okviru projekta Preduzetnice doprinose. Projekat Preduzetnice doprinose je projekat koji radi na jačanju dijaloga između Udruženja poslovnih žena Srbije, lokalnih udruženja iz pet drugih gradova u Srbiji, danas smo ovde u Subotici, i zakonodavne vlasti, odnosno parlamenta Srbije. Glavni cilj i glavni rezultat ovog projekta treba da bude jedan memorandum o saradnji koji je iniciran od Udruženja poslovnih žena Srbije i svih lokalnih partnerki sa ženskom parlamentarnom mrežom u parlamentu na jačanju ženskog preduzetništva kroz različite vidove saradnje između preduzetnica i parlamenta i komunikacije, odnosno zajedničkog dijaloga na koji način može da se podrži žensko preduzetništvo u Srbiji. Pa reč je o jednom veoma značajnom dokumentu za podsticaj ženskog preduzetništva, uopšte za ekonomski oporavak Srbije. To je memorandum o saradnji koji je inicirala Unija poslovnih žena sa ženskom parlamentarnom mrežom i Evropskom komisijom u Beogradu. Taj dokument treba da bude potpisan negde polovinom novembra u parlamentu Srbije, a njegov cilj je podsticaj ženskog preduzetništva u Srbiji, pre svega kroz zakone, pre svega kroz rodnu statistiku, rodno budžetiranje, znači planiranje budžeta. U podsticanju ženskog preduzetništva i uopšte preduzetništva u Srbiji moramo prvo krenuti od zakona, od donošenja novih i dobrih, menjanja postojećih, od samog sprovođenja tih zakona, i to je neka veoma značajna polazna osnova. Nije retkost je do sada bila da parlament sa nekim civilnim sektorom potpisuje memorandum o saradnji, znači parlament se menja, Unija poslovnih žena predstavlja sve preduzetnice u Srbiji, četvrtina žena u Srbiji su preduzetnice, mnogi se susreću sa diskriminacijom, sa problemima u vođenju firmi, u zapošljavanju, znači parlament pre svega kroz zakone želi da postavi taj preduzetništvo uopšte, a pre svega žensko, na jednu osnovu normalnog funkcionisanja. Ja mislim da je ovaj memorandum o saradnji prvi i značajan korak u tome. U kojoj meri su žene informisane o svemu onom što su i do sada imale na raspolaganju, od zakonske regulative pa finansijskih sredstava i svega onoga što planirate u podsticanju ženskog preduzetništva? U poslednje dve godine parlament Srbije je transparentniji nego što je bio. Mnogo toga se može na samom sajtu parlamenta videti, koji su zakoni u proceduri, koje se promene u samom parlamentu i aktivnosti predviđaju. S druge strane, smatram da još uvek nemamo dovoljno preciznih statističkih podataka o mnogim problemima, ne samo u preduzetništvu, nego recimo i protiv nasilja, znači i mnogim drugim aspektima kada su žene u pitanju. Na parlamentu je da prosto u svojoj kontrolnoj funkciji, koja je pored zakonodavne isto veoma važna, jer kad donesete zakon, vrlo je važno kako ga sprovodite, podstaknemo da se i ti podaci sublimiraju na pravi način u pravim institucijama i da oni budu pravi pokazatelji šta treba dalje da preduzme. Da li imamo neku nacionalnu strategiju? Znam da se jedna sad konkretno radi, ali neku nacionalnu strategiju koja će da odredi neke pozicije žene u budućnosti, i kao poslovne žene i kao stuba porodice? Imamo sve nacionalne strategije koje su, one ističu sada 2014. i 2015. trajale su po 4-5 godina. Ja nisam zadovoljna kako su one do sada sprovođene. Mnoge strategije su nam donete, a bile su mrtvo slovo na papiru. I ja osjećam svoju ličnu obavezu, a i moje koleginice u parlamentu, da sada te nove strategije koje moramo doneti ne budu to mrtvo slovo na papiru, nego da jednostavno one imaju svoje uporište u realnosti i da se osjeća njihovo sprovođenje.